Količina pošumljenih površina na teritoriji opštine Stara Pazova drastično će se povećati u narednih nekoliko godina. Ovo je najavljeno danas u Staropazovačkom parku simboličnom sadnjom stabla crvenog kestena. Pored lokalne samouprave, u narednom jesenjem ciklusu pošumljavanja učestvovaće i pokrajinski republički organi kao i kompanije koje posluju na teritoriji ove sremske opštine, a među njima i Eko Unija SN, koja se i ove godine priključila akciji Posadi svoj hlad. Ovo drvo je poklon svima koji žele da prosvetlimo i edukujemo u vezi ekološkog značaja i sredine u kojoj živimo. Ovim bi najavio da Eko Unija planira da donira još 100 sadnica u okviru iste akcije, u okviru jesenje sadnje u novembru, i tih 100 sadnica će biti na raspolaganju svim građanima Stare Pazove koji žele da ih uzmu i posade na njima željeno mesto. Pored dece iz obližnje škole Hero Janko Čmelik, današnju sadnju su sproveli radnici IKP Čistoće i Stare Pazove, a prisustvovao je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Ako bi ovako građani bili odgovorni, sve kompanije koje su u našoj opštini imali bi zeleno Pazovo mnogo više nego što je sad. Ali mi ćemo naravno i kao opština nastaviti da se borimo i da sadimo što više drveća. Sadili smo i ovog proleća, sadit ćemo i na jesen, tako da možemo da obećamo građanima da će zaista Stara Pazova imati puno drveća i ono što zaista obogaćuje životnu sredinu. Cilj opštine Stara Pazova je drastično povećanje površina pod drvećem kako bi u narednih 10 godina one dostigle 15% ukupne teritorije. U tu svrhu će se od jeseni saditi drveće kako na ledinama, pored Dunava i u ataru, tako i po putnim pojasima, ulicama, parkovima i ostalim urbanim dijelovima svih naselja u opštini.